Dragi prisutni, ovog jutra želim da vas pozdravim sa radosnim hrišćanskim pozdravom Hristoseva. Hvala Gospodu zaista za njegovo spasenje i za sve ono što on učinio u Gospodu Isu Hristu i za rođenje Gospoda Isu Hrista. Mi razmatramo događaje koji su vezani jeli, za Hristovo rođenje i danas čitamo Reč Božiju koja nam je zapisana u Evanđelju po Luci u prvoj glavi od 56. pa sve do kraja glave, odnosno do 80. stiha. I ovdje nam Božja reč govori ovako: Marija pak sjedi sa njom oko 3 mjeseca i vrati se kući svojoj. A Elisaveti dođe vrijeme da rodi i rodi sina. I čuše njezini susjedi i rodbina da je Gospod pokazao veliku milost svoju na njoj i radovahu se s njom. I u 8. dan dođoše da obrežu dete i htjedoše da mu nadenu ime oca njegovog Zarija. I odgovarajući mati njegova reče, ne nego da bude Jovan. I rekoše joj, nikoga nema u rodbini tvoje da mu je tako ime. I namigivahu ocu njegovom kako bi on htio da mu nadenu ime. I zaiskavši daščicu napisa govoreći, Jovan mu je ime, i začudiše se svi. I odmah mu se otvoriše usta i jezik njegov i govoraše hvaleći Boga. I uđe strah u sve susede njihove i po svoj gornjoj Judeji razglasi se ovaj sav događaj. I svi koji čuše metnuše u srce svoje govoreći šta će biti iz ovoga deteta. I ruka Gospodnja beše s njim. I Zarija otac njegov napuni se Duha Svetoga i prorokova govoreći blagoslovim Gospod Bog Jakovljev što pohodi i izbavi narod svoj. I podiže nam rok spasenja u domu Davida, sluge svojega, kao što govori ustima svetih proroka svojih od veka, da će nas izbaviti od naših neprijatelja i iz ruku sviju koji mrze na nas, učiniti milost ocima našim i opomenuti se svetoga zaveta svojega. Kletve kojom se kleo Avramu, ocu našemu, da će nam dati, da se izbavimo iz ruku neprijatelja svojih i da mu služimo bez straha, u svetosti i u pravdi pred njim dok smo god živi. I ti, dijete, nazvaćeš se prorok najvišega, jer ćeš ići naprijed pred licem Gospodnjim da mu pripraviš put, da daš razum spasenja narodu njegovu za oproštenje greha njihovih. Po dubokoj milosti Boga našega, po kojoj nas je pohodio istok sa visine, da obasjaš one koji sjede u tami i u sjenu smrtnome, da uputiš noge naše na put mira. A dete rastijaše i jačaše duhom i bijaše u pustinji dokle se ne pokaza Izrael. Evo, izvolite, možete. Sestri, mi nastavljamo, ja vjerujem, blagosloveno proučavanje događaja koji su vezani za Hristovo rođenje. Iako ćemo danas izmatrati rođenje Jovana Krstitelja, ono je svakako usko vezano i za samo rođenje Gospoda Isusa Hrista, tako. I ne samo za rođenje, nego mi znamo da je Jovan Krstitelj i cijela njegova služba je zapravo usko vezana i za službu Gospoda Isusa Hrista. Ono što smo prošli put vidjeli jeste da je Marija, pošto je primila poruku od anđela da će zatrudniti od Duha Svetoga i da je ono što će ona roditi, bit će sveto, kaže, nazvat će se Sin Boži, ali je u isto vrijeme i čula da je njena tetka Elisaveta zatrudnila već 6 mjeseci i ona je odmah odlučila da ode kod svoje tetke Elisavete i kada je došla, odmah su se obe napunile Duha Svetoga i divno su slavile Boga za sve događaje koje su se desile njima, a koje su naravno važne za ceo svijet. Jer Elisaveta je nosila preteču Gospoda Isusa Hrista, Jovana Krstitelja, i trebala je da ga rodi za 3 mjeseca i zapravo mi čitamo da je ovdje Marija bila 3 mjeseca, dakle vjerojatno je dočekala da vidi Jovana Krstitelja da se rodi, onda je otišla svojoj kući, a onda i ona je u narednih 6 mjeseci trebala da rodi Gospoda Isusa Hrista, tako. I piše nam ovdje dalje da je Elisaveta, došao je jeli to vrijeme da rodi i rodila je sina i svi su se radovali za njim. Mi znamo, pre toga smo čitali kada je zatrudnila da se ona 5 mjeseci krila. Jer je bila je sramota, jednostavno tako je bilo, ajde kažemo, javno mnjenje u ono vrijeme. Odnosno, kulturološki to je bilo nekako sramota. Ceo život, ona imala preko 50 godina kada je rodila
Jovana Krstitelja i naravno niko nije očekivao da će ona uopšte ikada roditi. Ona se krila od toga, a zapravo sada je vidjela da nije bilo razloga za to. I žalosno je to, braći i sestre, što eto, u svim kulturama postoje tako neke stvari zbog kojih ljudi se kriju, jeli? Ako im se nekada nešto dešava u životu, a posle vidiš zapravo da nije bilo potrebe za tim. Da su se ljudi radovali s tobom kad ti je Bog učinio milost, kad ti se nešto posle dobro desilo. Svi su se obradovali rođenju Jovana Krstitelja. Naravno, deca uvek donose radost. Da li je rođena u mladim danima, a verovatno još i više kada dođu pod starost, nekome donose zaista tu radost. I naravno, kada se Jovan Krstitelj rodio, oni su učinili ono što je bilo po, ne samo po običaju, nego što je bilo i zapravo i po zakonu koji je sam Gospod dao njima u Starom Zavetu, a to je da se dete osmi dan nosi na obrezanje. Tako je odnesen Jovan Krstitelj, mi kasnije čitamo da je tako odnesen i sam Gospod Isus Hrist osmog dana na obrezanje i tada ga je Simeon, onaj starac Simeon je došao i prepoznao ga, je tako, i isto tako i proročica Ana sa njim. I sada ovdje je zanimljivo da kada su došli da ga obrežu, jeli, obično su tog dana davali i ime detetu i tog dana je dete bilo upisivano, vi znate da su Jevreji jako vodili računa o tim rodoslovima, upisivano je dete u tu lozu, jeli, u porodično stablo i ti zapisi su stojali u hramu. Jevreji su kasnije to izgubili, danas mnogi Jevreji ne znaju iz kog su krvna, baš zato što je hram uništen. I oni su prosto obezglavljeni kada nemaju hrama, jer jednostavno mnogi stvari ne funkcionišu kako treba i pogotovo ne funkcionišu ako su oni izvan svoje zemlje, jel tako? Ali u ovo vreme oni su bili u svojoj zemlji, doduše pod okupacijom i dalje su činili mnoge stvari onako kako im je Gospod to zapovedio u Starom Zavetu i odlučili su da obrežu, jeli, Jovana i da mu daju ime. Međutim, ovdje je sada nastao problem jer hteli su po nekakvoj tradiciji, imena su se prosto naslađivala po njih. I oni su, kaže, ovdje hteli da daju mu ime njegovog oca Zair, jel? Da se nastavi to ime, da ostane to ime jednostavno u toj porodici. Međutim, Jelisaveta je rekla, ne, neće se zvati Zarija, nego će se zvati Jovan. A zašto Jovan? Pa zato što kada se anđeo javio prvo Zari da će dobiti sina, jel, rekao mu je da mu nadene ime Jovan. A Jovan znači Bog daje milost u nekom slobodnom prevodu. I naravno, poslušnost Bogu je važnije od bilo koje i od bilo čije tradicije da se održi. Oni su čuli jasno od Boga šta treba da urade i kako da daju to ime tom detetu. Jovan, odnosno Bog daje milost, jer Bog je zaista dao svoju milost. Bog je posle toliko godina progovorio, posle 400 godina nije bilo proroka, od proroka Malahije, jeli? I sada Bog podiže jednog novog proroka koji će biti i preteča Hrista, jeli, Mesije. Ono što se dešava danas, verovatno i uvek se to dešavalo, jeste da mnogi ljudi budu prosvjetljeni šta je to Božja volja. Jer čuju dobre propovedi, čitaju dobre knjige, čitaju Bibliju, shvate neke stvari, ali nekako ne smeju da se odvaže i da napuste nekakvu svoju tradiciju. I dešava se to da mnogi danas, ja verujem, veruju i razumeju, barem umom, kako bi trebali da služe Bogu. Ali ipak nastavljaju u toj nekakvoj svojoj tradiciji i radije će se zameriti Bogu nego ljudima. Mi vidimo, tako nije bilo kod Jelisavete i kod Zarije. Oni će dati svome detetu ime Jovan. Naravno, Zarija ovdje još uvijek nije mogao da govori, još od onda kako je zanemeo, jeli, kada mu je anđeo objavio da će dobiti sina i kada nije verovao,
A Jelisaveta je bila uporna, ne, zvaće se Jovan. I oni kažu, pa nema niko u vašoj porodici da se tako zove. Ali vidite, braći i sestre, Bog nekako voli da izdvoji svoje sluge, pa čak evo i na ovaj način. Daje mu jedno posebno ime, neko ime koje niko nije imao u njihovoj porodici. I ovdje čak čitamo da su pokušali da utiču i na Zaraju, kaže 62. stih, i namigivah u ocu njegovom kako bi on htio da mu nadjene ime. Misleći da će on biti, naravno, voleći svoje ime ili da mu daju njegovo ime. Međutim, ono što je Zaraju radio, iznadilo je sve. Kaže, zatražio nekakvu daščicu na kojoj je napisao Jovan mu je ime. Kaže, i začudiše se svi. Ali sve je bilo čudno. Što se tiče Jovana Krstitelja, pre svega samo njegovo začeće je bilo čudno, jer je preko svakog vremena Jelisaveta zatrudnjalo. I trebalo je ljudima da postane jasno da im Bog daje nekakve znakove, da će se nešto dešavati, nešto veliko, nešto posebno. Baš kao što i danas Bog nama, braći i sestre, daje znake drugog Hristovog dolaska. I ako imamo oči otvorene, ja mislim da bi trebalo da ih vidimo. Jovan mu je ime ili Jovan će mu biti ime. I Gospod, posle toliko čutanja, konačno u ovo mračno, u ono mračno vrijeme, jeli, u to vrijeme okupacije u kojoj su oni žive, pod okupacijom Rima, jeli, Bog je spremao svoje spasenje, braći i sestri. Iako volim onaj stih iz poslanice Galatima, 4:4, a kad se navrši vreme, posla Bog sina svog. Kaže, koji je rođen od žene i pokoren zakonu. Taj jedan stih mnogo govori. U određenom istorijskom momentu, kada je Bog smatrao da je to najpogodnije, a to je bilo u vreme kada je Rimsko carstvo vladalo cijelim svetom, i vladala je takozvana Pax Romana, odnosno rimski mir, bilo je jako pogodno za širenje evanđelja. Ali ne samo to, Rimljani su svoje neprijatelje kažnjavali užasnom smrću, a to je umiranje na krstu. I kaže da čak i studenti prava uče da ne postoji okrutnija smrt kojom čovjek može da umre, nego smrt na krstu. Ako to uče svetovni ljudi, studenti prava, onda zaista moramo to da verujemo i da se zapitamo koliko je to onda veliki događaj, što je Gospod Isus Hrist morao baš tu da umre, baš tako na taj način. Kad se navrši vreme posla Bog sina svog, kaže, koji je rođen od žene i pokoren zakon. Rođen od žene, ne samo od žene, nego rođen od device. Marija koja nije znala za muža, i onda kaže pokoren zakon, odnosno mi znamo da niko od nas ne može da ispuni zakon i da zadovolji Boga u tom smislu, nego je to samo mogao Gospod Isus Hrist koji je začet Duhom Svetim, koji je bezgrešno rođen i samo je On bio u stanju da ispuni to za nas. Tako da, Bog je zaista činio velike stvari. A sve je ovo bila priprema, o čemu sada govorimo. I čim su Jovanu dali ime, mi čitamo dalje šta se desilo, da su se Zari odmah otvorila usta, posle 9 mjeseci, jer kako više nije mogla da govori. I odmah je Zarija počeo da slavi Boga, braćo i sestri. Svi su se zapanjili, zapitali su se, pa šta se sada to dešava. I oni čak čitamo, kaže da se ceo ovaj događaj razglasio po celoj gornjoj Judeji. Od usta do usta išla je priča. I znate onaj Zarija što nam je onda izašao, što nije mogao da govori, što nešto mu se desilo u hramu, jeli, kada je tamo kadio. E sada, odjedan put je progovorio kada mu se sin na čudan način jeli, rodio. Mi moramo, braći i sestre, da budemo svesni da Jevreji jesu zaista bili pobožan narod. Jevreji jesu bili oni koji su očekivali Mesiju. I po čemu to znamo? Pa znamo čak i po nekim drugim istorijskim događajima. Jer
Pre nego što je Gospod Isus došao, nekoliko njih se podizalo, kao što je bio Juda Galilejac, podizalo se i čak su govorili da su nešto veliko, odnosno da su oni kao nekakve mesije i htjeli su da oslobode Jevreje od okupacije, od ropstva. Oni su bili u tom stalnom iščekivanju mesije, Hrista. Postavlja se pitanje, ovo što se sada, ovaj čudni događaj, ovo čudno rođenje, ovo čudno davanje imena, da li im to Bog daje nekakav znak? Jer svi su se pitali, kaže 65. i 66. stih, kaže, i uđe strah u sve susede njihove i po svoj gornji Judeji razglasi se sa ovaj događaj i svi koji čuše metuše u srce svoje govoreći šta će biti iz ili od ovoga deteta, kaže, i ruka Gospodnja beše sa njim. Šta će biti od ovoga deteta? Nije ovo uobičajeno, nešto će se posebno dešavati sa njim. A kaže, Gospod je bio sa njim i zaista to jeste bilo tako. Mi znamo za Ivana Krstitelja, piše da se on ispunio Duhom Svetim, kaže, još u utrobi matere svoje. I to su svi mogli da primete, da on jeste bio jedno posebno dete, da Bog nešto posebno radi sa njim. Braći i sestre, dobro je da se ljudi pitaju šta se to dešava, ali da ne ostanu samo na tome. Jer mnogi se iščude mnogim stvarima koje se izdešavaju, za neke znake koje Bog daje, ali onda ne idu dalje. I to što se oni iščude i nadive, i možda čak u momentu i slave Boga, to ih, znate, neće spasiti. Ljudi treba da idu dalje, da traže Boga dok se može naći, da ga prizivaju dok je još blizu, kako nam kaže Božja reč. Prizivajte ga dok je blizu. Ovdje Zarija, čim je progovorio, on je odmah počeo da slavi Boga. A zašto? Kaže prvo da se napunio Duha Svetoga. I to je ključna stvar. Jer kada smo mi ispunjeni Duhom Svetim, mi govorimo onda reči Božje. Mi onda uzdižemo Boga, braći i sestri. On je dugo čekao da progovori i to je ostavilo jak utisak pre svega na njega, ali onda i na sve oko njega. I ovdje kaže da je počeo da prorokuje. Prorokova, kaže, govoreći. Blagosloven Gospod Bog Jakovljev, što pohodi i kaže i izbavi narod svoj, je tako? On kao sveštenik i kao zaista obraćen čovjek, on je znao za Božji plan, da Bog u jednom momentu će da pošalje Mesiju. Ali sa rođenjem Jovana Krstitelja, a i pre toga sa onim što je čuo od Marije, kada je ona došla u njihov dom, bilo je jasno da je to vrijeme zaista došlo, da je Marija zatrudnila na poseban način od Duha Svetoga i da ona nosi Sina Božjega u sebi. Bog je poslao svoje spasenje, kaže, narodu svom. Kakva je to radost bila zaista za onoga kome su oči bile otvorene, za onoga koje je poznavao Gospoda i koje je imao tu nadu, koje je to istinski čekao. I to je prvo na šta on misli. Kad nas, braći i sestre, Bog vodi, kad nas Duh Sveti vodi, mi prvo slavimo Boga. I to je znak. On nije počeo da priča ovdje sada o svom ozdravljenju, nije počeo da priča prikazao mi se anđeo, pa evo ja sam zanemeo, pa evo hvala Bogu, ne, čak ni to. Iako je i to važna i velika stvar, bi bila i to da se kaže. I sigurno je on to kasnije govorio svojim komšijama i tako dalje. Ali gledajte, ali prve riječi. Blagosloven Gospod Bog Jakove što pohodi, kaže, i izbavi narod svoj. To je najvažnija vest. To je najveća vest. I odmah kreće od toga. I potom mi, braći i sestre, poznajemo kada nekoga vodi Sveti Duh. On slavi Boga na prvom mjestu. Ono što Bog radi. To je u centru. To je najvažnije. To se prvo stavlja. I onda dalje govori, kaže, i podiže nam rog spasenja u domu Davida. U domu Davida, kaže, sluge
Sueda. Mi znamo da se Bog zakleo Avramu, što će isto malo kasnije da pomene, ali onda zakleo se Davidu, kada je njega izabrao kao cara koji je po njegovom srcu, jel, da će od njegovog roda, jel, da postavi ono koji će do vijeka vladati. Ja bih pročitao samo iz psalma 89, samo da se podsjetimo, premda prvi put to je David rečeno u drugoj Samuilovoj, čitamo tamo u 7. glavi, od 12. do 17. stiha, ali čitat ćemo iz psalma, samo da vidimo to. Kaže 34. do 37. stih, kaže: neću pogaziti zavjete svojega, i što je izašao iz usta mojih, neću poreći. Jednom se zakle svetošću svojom, za da slažem Davidu, kaže Gospod. Seme će njegovo trajati do veka, i presto njegovo kao sunce predano. On će stajati u vek kao mjesec i vjerni svjedok, kaže, u oblacima. Kako će seme njegovo biti do veka? Pa tako što je Gospod Isus Hrist od njegovog semena, i tako što će Gospod Isus Hrist da uspostavi to večno carstvo. U tom smislu je to, dakle, rečeno. I zato, kaže, podigao nam je rog spasenja u domu Davida, sluge svojega. I onda dalje govori, kao što govori ustima svetih proroka svojih, kaže, od veka. Sve što Bog, braće i sestre, radi, kako Bog objavljuje? Bog objavljuje većinu stvari, Bog je objavio preko proroka, preko svojih ljudi, je tako? Tamo kada je, i kada se govori o Mesiji, o Hristu, ali zapravo cijelo Sveto pismo govori o Hristu. Gospod Isus Hrist posle svog vaskrsenja, kada je sreo ona dva učenika koji su išli za Emaus i koji su bili konfuzni i tužni, jer su se nadali da on jeste Mesija, ali da su vidjeli njegovu smrt i tu su izgubili veru. Kaže, mi smo se nadali da je on zaista onaj koji će izbaviti Izrael. A onda Gospod Isus im kaže: o bezumni, i sporog srca za verovanje svega što su govorili proroci. Pa zar nije trebalo da Hristos sve to pretrpi, kaže, i da uđe u svoju slavu? I onda kaže, počevši od Mojsija i od svih proroka, pokazivaše im šta je za njega sve u pismu. Bog je sve, braći i sestre, i zapravo na jednom mjestu Bog sam kaže, ja sve što nameravam da radim, kaže, ja objavim preko sluga svojih proroka. I počevši od Mojsija i, kaže, preko svih proroka. Dakle, počevši od treće glave prve knjige Mojsijeve, kada je čovjek pao u greh, Bog je odmah obećao spasitelja, Bog je odmah obećao evanđelje. Kada je rečeno Sodomi, ono će ti, seme ženino, kaže, ono će ti na glavu stati, a ti ćeš ga u pet reći. Počeš od toga, pa sve do Malahije, tada je bilo sam napisan samo Stari Zavet, jel? Sve im je pokazao šta je za njega u pismu. Sve ono što je Bog obećao, Bog ispunjava i objavljuje to preko svojih proroka. Kaže da će nas izbaviti od naših neprijatelja i iz ruku sviju koji mrze na nas. Ovdje Zarija govori, naravno, generalno, po znanju koje on je tada imao, koliko je on to mogao da zna, a imao je znanje samo Starog Zaveta. Nije imao tu širu sliku koju mi danas imamo. Mi imamo Novi Zavet koji mnogo jasnije objašnjava još stvari. I on kaže, on se nada tom oslobođenju za svoj narod. I to je sasvim u redu želja koju je on imao. I zaista će doći oslobođenje Božjem narodu. Kada? Šta se desilo sa Božjim narodom? Božji narod, Bog je prvo njima poslao svoga sina, da ga veruje. Međutim, Božji narod ga nije prepoznao i odbacio ga. Ali Božji narod, Izrael, još uvijek ima budućnost sa Bogom. Zašto? Zato što će im se Bog smilovati. Zato što kada Gospod Isus Hrist uspostavi svoje carstvo, onda će oni zaista živjeti u miru, onda će zaista biti oslobođeni od svih svojih neprijatelja. I ja ovo ne govorim na pamet, nego ovo jednostavno Biblija govori i svjedoči apostol Pavle, kada piše poslanicu Rimljanima,
jer je očigledno bila konfuzija u tamošnjoj crkvi u vezi toga. On im prvo im govori u 11. i u 12. stihu. Govorim dakle, da li se spotakoše da padnu, misleći na Jevreje koji nisu verovali Hrista tada. Kaže, Bože sačuvaj, nego njihova pogreška spasenje neznabožcima da bi se i oni razdražili. A kada je pogreška njihova bogatstvo svetu i šteta njihova bogatstva neznabožcima, a kamo li da se ispune? Dakle, ako su oni pogrešili i to je dobro došlo ostatku sveta da primi Hrista, da veri Hrista, da se evanđelje propovjeda celom svetu, šta će biti onda kada Bog sve ispuni ono što je obećao svome narodu? Biće vaskrsenje iz mrtvih, biće uspostavljanje večnog carstva, biće da će sam Gospod Isus Hrist vladati, braće i sestre, vidljivo. I biće biće poznanje Božje kao more vode što je puno, kaže nam Božja reč. Poznavat će svi Gospode, kaže, od maloga do velikoga, i neće učiti brata govoreći, hodi da ti govorim, da upoznaš Gospoda, jer će ga jednostavno svi znati, svi će ga verovati. I onda u nastavku ove 11. glave u poslanici Rimljanima apostol Pavle govori, još malo razjašnjava ovu stvar. Kaže, jer vam, braćo, neću zatajiti tajne ove, da ne budete ponosni. Jer očigledno neki su i tada zamišljali da je Bog odbacio Izrael i da više nikad neće raditi sa njima i da se radi samo sa ostalim narodima, a Pavle govori nešto sasvim suprotno. Bog ih jeste odbacio privremeno zbog njihovog neverstva i zato što su odbacili Hrista u ono vreme. Ali kaže, neće vam zatajiti tajne ove, jer ovo nije bilo jasno svima. Da ne budete, kaže, ponosni, da slepoća Izraelu pade u deo, dokle, kaže, ne uđe neznabožaca koliko treba. Dakle, tačno određeni broj neznabožaca treba da uđe u crkvu Hristovu. To je ono što iz ovoga jasno možemo videti. I kaže, i tako će se spasti sav Izrael, kao što je napisano, doći će od Siona izbavitelj i odvratit će bezbožnost od Jakova. I ovo im je moj zavet kada otmem njihove grehe. Ako je Bog zaista odbacio zauvijek Izrael, onda ove reči koje je apostol Pavle ovdje napisao, ono zavet nema nikakvog smisla. Onda zaista, čemu ovo? Ako Bog neće ih spasiti na kraju, ako se njegov narod neće okrenuti njemu, ako se njegov narod neće pokajati, onda zaista ovo sve pada u vodu. Ovo, ja ne razumijem ljude koji ne vide zaista ovo. Tako da, doći će to oslobođenje, kako je ovdje prorokovao Zaharija, ono je moglo da dođe i ranije, da su prihvatili Hrista u ono vreme. Na njihovu žalost nisu, ali vidimo da je to bilo dobro za ostale narode. Jer kasnije apostol Pavle divi se, Bogu kaže, o dubino bogatstva i premudrosti Bože. Jel? Kaže da je Bog zatvorio sve u greh da se svima smiluje. Svi su grešni, ali Bog se svima smilovao, bez obzira kako su ljudi reagovali. Bog je bio milostiv svima. I Bog ne zavisi, braći i sestre, od nas, od naših planova, nego on ima svoje planove. I ono što on govori, što prorokuje, što objavljuje svojim slugama, to jednostavno dešava se. Dalje ovdje kaže, učiniti milost ocima našim i opomenuti se, kaže, svetoga zaveta svojega. Kletve kojom se kleo Avramu, ocu našemu, da će nam dati da se izbavimo iz ruku neprijatelja svojih i da mu služimo bez straha u svetosti i u pravdi pred njim, dok god smo, kaže, živi. Zarija ovdje govori i kaže da će učiniti milost ocima našim. Bog se zakleo Avramu, Isaku, Jakovu, kasnije Davidu, jeli? Da će on je za njih učinio milost, a svakako i za njihovo potomstvo, tako? Zašto? Zato što se Bog opominje svog zaveta, braći se. Zato što je Bog dao reč, a Bog kada da reč, on je sigurno ispunjava. I to je vrlo važno i za nas danas. I za nas danas,
je bitno da smo u zavetu sa Gospodom i da se i mi opominjemo tog zaveta često, braći i sestri. Jer ako smo mi u zavetu sa Gospodom, u zavetu znači biti u savezu sa nekim. U zavetu ili u savezu znači da je Bog nešto nama obećao, ali isto smo i mi Bogu nešto obećali. I da se držimo toga. Da se držimo tog jedinstva s Gospodom, tog saveza koji smo dali. Bog je obećao da će nas On voditi, da će nam On biti Otac, da će nas On spasiti. S druge strane, mi smo obećali, kažem vam tamo apostol Petar, kada smo se krstili, da to nije pranje telesne nečistoće, nego obećanje dobre savesti Bogu, Duhom Svetim. Odnosno, da će naše življenje biti u skladu sa rečom Božjom, sa onim što je Božja volja. Da ćemo istraživati Božju volju i da ćemo se trudno ugađamo Bogu. To je sa naše strane obećano. To je savez koji smo mi sklopili sa Gospodom. I zato opominjamo se toga, zaista. To je vrlo bitno. Bog ozbiljno gleda na zavete i Bog čuva taj zavet koji daje Abrahamu, Isaku i Jakovu. Iako su Jevreji bili neverni, Bog ih je kaznio, ali nije prekršio svoj zavet. Jer njegov zavet je bio da mu oni veruju. Ali pošto oni nisu verovali, mi znamo kako su prošli oni koji su bili u pustinji. I opet je Bog sačuvao tu naciju i doveo ih je u obećanu zemlju. Pa su opet pogrešili, pa su išli u drugo ropstvo. Pa su na kraju odbacili Hrista, pa su rasijani po celom svijetu. Ali Bog će ih ponovo skupiti u njihovu zemlju i ponovo će im učiniti milost. I onaj ostatak koji ostane biće ceo vera. Bog ispunjava ono što je obećao. Istina, to se rasteglo kroz vekove i izgleda u nekim momentima kao da ih je Bog ostavio, ali nikad Bog njih nije ostavio. Uvijek su oni ostavljali Boga, kao što i mi danas, kao što i danas. Bog nikad nikoga nije, braći i sestre, ostavio. Bog nikad nikoga nije prevario, izradio ili da nije ispunio ono što je obećao. Dešava se samo da ljudi se zbune zbog neke situacije, da ne shvati šta se dešava, da izgube veru i onda im se čini da je Bog njih ostaje, da im je Bog učinio nekako nepravdu. Da je Bog nikad nikome nikako nepravdu nije učinio. Jednostavno to nije u skladu sa njegovim svetim karakterom. I kaže ovdje Zarija, kletve kojom se kleo, kaže Avramu, ocu našem. Koja je to kletva, odnosno šta je Bog? Pa više puta se Bog javljao Avramu. Ali prvo javljanje, recimo u prvoj Mojsijevoj tamo 12. glava od 1. do 3. stiha, on kaže da ide od oca svojega, od roda svojega u zemlju koju će mu on pokazati i kaže učinit ću da budeš blagoslov i u tebi će se blagosloviti sva plemena na zemlji. To je bio prvo obećanje koje je Bog dao Avramu, a kasnije je to obećanje dopunjavao još dodatnim stvari. Kasnije mu je rekao da će njegov narod biti u ropstvu, ali će suriti narodu koji je uništavao njegov narod i da će od njegovog semena doći Hristos. I zadnje je bilo kada je prinio Isaka, kaže Gospod, sobom se zakleo. Kad si to učinio i nisi požalio sina, zaista ću te blagosloviti i umnožit ću te i u tebi će biti blagoslovena sva plemena na zemlji, naravno kroz Hrista, tako. I Bog će ih izbaviti u svakom smislu. Pre svega za večnost, ali izbavit će ih i od neprijatelja njihovih. A za koju svrhu? Evo kako završava, braći sestre Zarija, ovaj deo ovog njegovog govora. Kaže, da mu služimo bez straha u svetosti i u pravdi pred njim dok god smo živi. U svetosti i u pravdi. To je ono što Bog hoće, braći i sestre, da stvori od nas. Jer mi ne možemo biti u zajedništvu sa Bogom, u zavetu sa Bogom, ako živimo greške, ako živimo van njegove volje, ako ga uopšte ne poznajemo, ako uopšte ne znamo šta on to hoće od nas. Kao što Jevreji danas lutaju, ne poznavajući svoga Gospoda, koji ih je izabrao kao posebnu naciju. Ili svejedno mi kao pojedinci, ako se ne držimo Gospoda
mi mu ne možemo, a treba da mu služimo u svetosti i u pravdi. Odnosno, u današnje vreme Bog želi da stvori lik Hristov u nama. Da budemo hristoliki. Dok smo ovde, a onda u večnosti kaže, vidjet ćemo ga kao što on jeste. I zato nam pismo govori u Jevrejima 12.14. Mir imajte i svetinju sa svima, bez ovoga niko neće vidjeti Gospod. Da obratimo pažnju, braći i sestre, na to. I da živimo zaista u toj svetosti i pravdi, kaže ovdje Zarija, da god smo živi. To Gospod je želao uvek od svog naroda. E sada, Zarija je prvo slavio Gospoda, a sada će da kaže nešto vezano i za Jovana Krstitelja. Šta će biti sa njim? Kaka će biti njegova uloga? 76. stih i dalje kaže, a i ti, dete, nazvaćeš se prorok najvišega, jer ćeš ići napred pred licem Gospodnjim da mu pripraviš put, da daš razum spasenja narodu njegovu za oproštenje greha njihovih. Kaže, ti ćeš biti prorok najvišega. Gospod Isus Hrist je rekao za Jovana Krstitelja, kaže, šta si izašli, vidite, proroka? Ja vam kažem, i više od proroka. Zarija već zna šta će biti sa njegovim sinom Jovanom. Kaže, ti ćeš ići, bit ćeš onaj koji će ići pred licem Gospodnjim, odnosno pred licem Hristovim. Šta ćeš raditi? Pripremat ćeš mu put. Učit ćeš narod pokajanju, učit ćeš narod veri. Spremat ćeš narod da se sretne sa svojim Bogom. A braći i sestre, kada se narod sreće sa Bogom, on treba da dođe u pokajanju. To je ne najbolje, nego to je jedino. Kako narod ili pojedinac, kako treba da se sretne s Bogom? On će im dati ono pravo znanje o Hristu i on će da uputi na Hrista. Jer mi znamo, i on je dao svjedočanstvo, kad su ga pitali, jesi li ti Hristos? Ne, ja nisam. Ja sam glas onom koji viče u pustinji. Pripravite put Gospodu. A kaže, evo jagnje Božje, koje uzima na sebe grehe sveta. To je rekao Jovan. I kada su učenici čuli, kaže, otišli su za Gospodom Isusom Hristom. I to je ta prava uloga. I to je uloga svakog od nas koji veruje. Da uputimo braću i sestre na Hrista. Ne na sebe, ne na svoje znanje, ne na bilo šta, nego on je spasitelj. Za njim idite. Njega poslušajte. Kako je došao glas s neba za Gospoda Isusa Hrista. Uputimo na Hrista koji jedini može spasiti. I kaže ovdje, kaže da ćeš razum spasenja narodu njegovu za oproštenje greha njihovih, je li tako? Jer ljudi treba i da se sretnu sa Hristom, braći i sestre, da bi dobili pre svega oproštenje i spasenje. Ljudi ne treba da beže od Boga. Problem ljudi je, ljudi ili ne poznaju Boga, ne poznaju tu materiju i onda stalno ne želi ni da razgovaraju o tom. Jer jednostavno ljudi ne vole da govore o temama koje ne razumeju. Ljudima se čini da kada nešto ne razumije, a neko im sada govori o tome, kao da ovaj hoće sada da bude nad njima, kao da hoće da manipuliše sa njima, kao da hoće da mu nešto nameće. Zapravo pravi Božji ljudi to nikad ne rade. Oni žele spasenje ljudi. Oni žele da oni budu spašeni. I zato ih upućuju na Hrista. Kaže da ćeš razum spasenja narodu svome. Odnosno narodu Božjem, jel? Za oproštenje greha. I zbog toga je Hrist i došao. Bog voli da oprosti. Bog rado prima. To je ono što ljudi ne shvate. Hrist je došao da umre za grehe naše, da ustane za opravdanje naše, a Jovan Krstitelj je došao pred njega da sve to najavi, da mu pripremi narod gotov. Narod koji se već pokajao. Narod koji je spreman da prihvati svoga Mesiju Hrista. Zašto? Po dubokoj milosti Boga našega, po kojoj nas je pohodio, kaže istok sa visine. Da obasjaš one koji sjede u tami i sjenu smrtnome, da uputiš noge naše na put mira. Sve se to dešava zbog duboke milosti našeg Boga. Zbog prevelike milosti, mogli bismo reći. Kad nas je, kaže, pohodio istok sa visine. I ovo je nešto što upućuje, naravno, na Hrista,
ponovno. Pročitao bih samo, ima nekoliko, da kažemo, uputnica koje upućuje, da vidimo da je to o Hristu, ali ja bih pročitao iz Malahije 4.2. Kaže, a vama koji se bojite imena mojega, granuće sunce pravde, i zdravlje će biti na zracima njegovim i izlazit će i skakat će kao teoci od jasala. Istok sa visine, odnosno ti zraci sunca, jel, o kojima se ovdje govori, govori o Hristu, govori o toj nadi, o tom spasenju. To predstavlja jednostavno Hrista, onoga za koga kaže apostol Jovan, kaže, on obasjava svakoga čovjeka koji dolazi na svet. To je ta svjetlost. Narod koji sjedi u tami vidjet će veliku svjetlost. Pisano je isto za Gospoda Isusa Hrista. Jer tamo je suprotna, tamo predstavlja greh, a svjetlost predstavlja pravdu, istinu. Predstavlja Boga, predstavlja Božje spasenje. A Bog nije ostavio svoj narod i Bog nikad nikoga nije ostavio. I evo, tako je slavio i prorokovao Zarija kada su mu se otvorila usta. I sada ovdje, zadnji stih ove glave nam govori nešto malo kasnije o životu Jovana Krstitelja, gdje kaže, a dete rastijaše i jačaše duhom i beše u pustinji dok se ne pokaza Izrael. Mi ne znamo još koliko su živjeli Zarija i Elisaveta dok su ga podizali, ali vjerojatno je Jovan Krstitelj kao mlad već se izdvojio, otišao u pustinju, živjeo najvjerojatnije sa onim jesenima koji su se izdvojili jer nisu mogli da gledaju bezakonje careva i pa i generalno naroda koji je dosta već zalutao bio. I kaže nam da je u određenom momentu da se on pojavio u judejskoj pustinji i da su onda svi počeli da mu dolaze. I govorio je, pokajte se jer se približilo carstvo nebesko. Evo, slava i hvala Bogu zaista za njegovu objavu, za ono što vidimo kako Bog radi, kako se on objavljuje, za njegovo djelovanje, za njegovo spasenje. Pa će sestri Bog uvijek raditi. Na čemu Bog radi? Na spasenju ljudi. I mi treba da budemo spremni da čujemo njegov glas, da ga poverimo, da se prilagodimo njegove volje. Neka nam zaista Bog pomogne svima. On je poslao svoga sina, vidimo, poslao je i preteču. Kada Gospod Isus Hrist bude drugi put dolazi, kaže da će opet doći Mojsije i Ilija, jeli, koji će svjedočiti o njemu. Bog uvijek, braći i sestre, radi, Bog uvijek šalje prave znake, Bog nam je dao svoju riječ, da možemo da je čitamo, da je razumemo. Neka nam zaista Gospod pomogne. Da je pre svega uzmemo za sebe, a onda da je podijelimo i sa drugima, jer radi se zaista o večnom spasenju, radi se o tako važnoj stvari. A slava Gospodu za to divno delo, za utjelovljenje Gospoda Isusa Hrista. I ja, kao što sam prošli put rekao, jer meni zaista nedostaje dovoljno reči kad razmišljam o tome, koliko je to veličanstvena stvar, koliko je to je najvažniji događaj u istoriji sveta. I neka je slava i hvala našem Bogu za spasenje koje je učinio Hristu. Amen. Amen.